Na izbornoj skupštini Saveza sportova opštine Bečej održano 6. novembra Dejan Kapriš izabran je za novog predsjednika. Njegovu kandidaturu podržali su predstavnici 33 od ukupno 49 sportskih klubova i organizacija, a novi upravni odbor čine Snežana Radović, Ksenija Stakić, Atila Komaromis, Stefan Ratković, Dragan Rakić i Bojan Jocić. U narednom periodu akcenat je sigurno na školskom sportu, masovnost sporta, takmičenja, da vratimo neke rezultate koje smo pravili u prethodnim periodima i mislim da to je najveći akcent na tom školskom sportu, da decu animiramo što više, da povećamo taj broj takmičara. Plan rada Saveza sportova opštine Bečej za period 2025-2029 predviđa podršku klubovima, razvoj masovnog i školskog sporta kao i aktivno uključivanje u nacionalne i međunarodne programe. Poseban fokus biće na jačanju stručne i administrativne pomoći klubovima, organizaciji sportskih manifestacija i rekreativnih programa za sve generacije. Centralna manifestacija biće Festival sporta Bečej 2028 koji će okupiti učesnike svih generacija i promovisati aktivno bavljanje sportom. Takmičenja u raznim sportovima, da bude baš kao festival sporta, da budu takmičari od 7 do 77 koji će biti uključeni u razne sportove. Znači, kao što i mi, profesori, već 3. godinu zaredom idemo na festival sporta u Budvu, gde smo uključeni u raznim sportovima, tako isto bi uključili kao neki region Vojvodinu, da se takmiče, ali da centar dešavanja bude u Bečeju. Događaju je prisustvovao i Mladen Stojšin, generalni sekretar Sportskog saveza Vojvodine, koji je istakao veliku zahvalnost što se nalazi u gradu sporta i velikih sportskih imena. Moram da iskažem veliku zahvalnost Sportskom savezu opštine Bečej, odnosno Savezu sportova opštine Bečej, što su me pozvali na današnju izbornu skupštinu i da kažem da mi je veliko zadovoljstvo što sam u vašem gradu sporta i gradu velikih sportskih imena koji nisu predstavljali samo svoj klub i vaš grad, nego i celu autonomnu pokrajinu Vojvodinu i Republiku Srbiju. Što se tiče Saveza sportova Bečeja, naša saradnja u prethodnim godinama je na izuzetnom nivou. Što se tiče i stručnog osposobljavanja i sportske mape koju smo mi radili na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, takođe i u tom što sam rekao stručnom osposobljavanju gde smo imali iz raznih oblasti sportova obuku za operativne trenere i učitelje, kako bi mogli da rade sa malom decom. Nadam se da će se taj trend nastaviti, da mi u narednom periodu i narednim godinama ćemo imati što tih projekata u obliku obrazovanja, odnosno u stručnog usavršavanja i razvoja sporta, kako se to zove sad stručno, da će Bečej uvek biti tu, što kaže, gde je i bio, čak možda i lestvicu iznad. Da će naša saradnja biti na višem nivou i da ćemo ono što smo do sada radili podići na još viši nivo. Zamenik predsjednika opštine Bečej, Dane Mandić, najavio je da će naredna godina biti obeležena najvećim budžetom za sport do sada. Takođe je istakao da će lokalna samouprava pružiti punu podršku Savezu sportova, ali očekuje da će Savez sportova unaprediti komunikaciju sa klubovima, delovati transparentnije i postati vidljivija veza između opštine i sportskih organizacija. Danas smo imali priliku da prisustujemo izbornoj skupštini Saveza sportova opštine Bečej i da tom prilikom pozdravimo izbor novog rukovodstva koje će imati punu podršku lokalne samouprave, ali isto tako obavezu da se od ove godine krene u ozbiljnije i odgovornije delovanje i rad sa klubovima. Također želim da ukažem na to da Savez sportova mora da bude jača spona, jača karika između lokalne samouprave i naše dece i naše omladine organizovanih u sportske klubove i udruženja. Savez sportova mora biti vidljivije, mora biti prepoznatljiviji u svom delovanju i ovim putem pozivam novo rukovodstvo koje ima staru operativu u sebi, odnosno generalnog sekretara, da pokuša da iznađe bolji način delovanja prema klubovima, da ima bolju komunikaciju sa njima, jer je upravo to način kako ćemo pospešiti komunikaciju i na taj način stvoriti uslove za stvaranje nekih novih šampiona i boljih uslova za bavljanje sportom.